U fokusu ovogodišnjeg šestog po redu ekonomskog foruma Bosne i Hercegovine je uloga ciljeva samoodrživog razvoja kao transformatora društvenih promjena sa posebnim naglaskom na izazove sa kojima se suočavaju zemlje Zapadnog Balkana, tačnije Bosna i Hercegovina. Forum su otvorili predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, premijer kantona Sarajevo Edin Forto i dekanesa Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu Jasmina Selimović. Kako je poručeno, pandemija koronavirusa kao i rat u Ukrajini dodatno su naglasili globalne izazove koji prate održivi razvoj kako na području Zapadnog Balkana, ali i čitavog svijeta. Naglašeno je da je zelena ekonomija u posljednjih par godina promovisana kao velika promjena u razmišljanju i smatra se kao jedno od mogućih uspješnih rješenja za poboljšanje ekonomskog rasta. Evo i nekih od izjava koje smo zabilježili na samom otvaranju Ekonomskog foruma Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina i Zapadni Balkan, mi smo, ajde postavite stvar ovako, mi smo bolje rangirani po samoodrživom razvoju nego koliko smo bogati. Ali to je prije svega zahvaljujući nekim detaljima kao što je primjera radi. Jedan od ciljeva samoodrživog razvoja je iskorjenjivanje gladi. I mi tu dobro stojimo jer za svijet je dobro stojiš ukoliko imaš više od 3 marke na dan po stanovniku da preživiš. Dakle, mi imamo više od 3 marke, evidentno, na dan najveći broj ljudi, odnosno, pa tu dobro stojimo. Ali to je daleko od onoga što je za ovu zemlju koja je naučila nešto mnogo više. Zeleni razvoj je suštinski značajno ulaganje u radna mjesta, u industriju koja proizvodi nešto što će se samo otplatiti. Suštinski novi ciklus investiranja. Ono što je zeleni razvoj je puno više od onoga što se pripisuje kao borba samo za ekološki napredak i tako dalje. Jeste i to. Ali zeleni razvoj je budućnost privrede i ekonomije. I ako ne uskočimo na taj voz, onda će on otići bez nas. Očekujem da u sklopu općih svjetskih promišljanja kako dati najbolje odgovore na ekonomske izazove sa kojima se susreće savremeni svijet, pa i Bosna i Hercegovina. Dakle, očekujem da ovaj forum ponudi svoje ideje, svoja mišljenja i na taj način doprinese, ja bih rekao, jednom ukupnom paketu mjera koje će se na nivou ukupne svjetske zajednice morati poduzimati, pa i Evropske unije, pa onda i Bosne i Hercegovine u odgovoru na ekonomske izazove sa kojima se sada suočavamo. Napomenut ću i to da je ove godine na Ekonomskom forumu Bosne i Hercegovine preko 300 učesnika iz 5 zemalja svijeta, da je organizator foruma i ovaj put Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu koji ove godine obilježava 70 godina postojanja.